Bata. Ona baba. Ona mu tata. Mama. Chega naš tata. Čeka. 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 Da nema. Nema. Čeki. Čeki. A gde je ono kad pade? Gde je ono kad on pade? Pa trči pa pade. Ovdje trči pa pade. Pade pa noga boli. On pade. A to je zmija. Ja mislim da je to zmija. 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 Nie, zmija. Bata. Te je pao bata? Čeka bata. Te je brod. On nema zubi. Nema zubi. On zove bate. Gotova priča. Da. Dobro. Nema više. Nema više. On je vodio na brod.